Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil Ibrahim se pridružio u seriji Šerbet od brusnici. Pažljivo u javnosti nisu promakli ni trenuci kada se Halil Ibrahim Džejhan pojavio u seriji Šerbet od brusnici. Ove objave menadžera fan klubova, koji su na društvenim mrežama podijelili screenshotove tih trenutaka, za kratko su vrijeme dobili mnogo dijeljenja. Halil Ibrahim Džejhan uskoro završava karijeru u seriji Emanet. Nadalje, Halil Ibrahim Džejhan, koji također snima novi bioskopski film, iznio je zapanjujuće tvrdnje na fotografiji koju je podijelio jedan od prisutnih. Navedeno je da je osoba koja se pojavila sa leđa Halil Ibrahim Džejhan na snimku eksterijera odmah nakon ove scene. Automobil Halila Ibrahima Džejhana je vrlo jasan. Već sam vas obavijestila da se Halil Ibrahim Džejhan i Faruk Turgut spremaju za zajedničko snimanje filma, ali nisu pristali. Razlog za ovu posjetu Halila Ibrahima Džejhana može biti susret sa Farukom Turgutom. Prema informacijama koje sam dobila, Faruk Turgut sa vremena na vrijeme učestvuje u scenografiji i pregovara sa glumcima. Faruk Turgut, koji se lično zanima za probleme glumaca i radnika na setu, posjećuje scenu jedan dan u sedmici. Veliki pozdrav!